Priboj je bio i ostao industrijski grad, ali poljoprivreda ovdje, bez obzira na privrednu ekspanziju, nikada nije zapostavljena. Posljednjih godina čak je intenzivirana, pogotovo u neke grane voćarske proizvodnje, kao što je šljivarstvo ili malinarstvo. Iako su u pitanju manji posjedi, iako se dobrim delom svaštari, pribojski poljoprivrednici sve više shvataju značaj struke i metode nauke. Posećuju se predavanja, seminari, razne edukacije, ali najviše vole da im stručnjaci dođu na teren, u baštu, na njivu, voćnjak ili štalu. Do sada je to bilo veoma retko, od slučaja do slučaja, a od sada to će vjerojatno biti češća praksa, jer je svoju kancelariju u Priboju otvorila čačanska firma u Usponu. Firma Agrologistik 032 formirana je kao kancelarija za poljoprivredu koja je u privatnom vlasništvu. Mi postojimo već unazad 5 godina. Radeći na terenima kompletno zapadne Srbije, nametnula se, da kažem, prosto ideja i potreba da se i u Priboju osnuje jedna takva naša poslovna jedinica koja će biti na usluzi ne samo Pribojeca, već i poljoprivrednika iz Nove Varoši i Prijepolja. Za vašu stručnu podršku, Agrologistik vam nudi svakodnevno agronoma na terenu, ali i svojevrstan dan agronoma. Ono što je nama cilj jeste da uvijek imamo prisutnog agronoma na terenu koji će obilaziti poljoprivredne proizvođače sa ove tri opštine. Ono što smo također osmislili jeste dan agronoma koji će biti svake srede u periodu od 9 do 13 časova u našoj kancelariji koja se nalazi u Zanatskom centru Vodovod u Priboju, u Prizemlju, odmah na ulasku u sam zanatski centar. Također, nama je cilj da svakodnevno primamo, da kažem, klijente. Tu je naš operator, administrator koji je i prima, da kažem, sve zahtjeve klijenata i upite koje kasnije prosljeđuje starijim kolegama, centrali ili nekim višim ekspertima, zavisno od problema sa kojim dođe naš klijent. Međusobno upoznavanje pribojskih poljoprivrednika sa čačanskom firmom Agrologistik 032 planirali su za četvrtak 24. marta u prostorijama Startup centra na trgu FAP-a. Toga dana bit će upriličena i konferencija o poljoprivredi sa temom uloga agronoma u sljedljivosti poljoprivredne proizvodnje i tranziciji poljoprivrednog gazdinstva sa socijalno na komercijalno. Također, toga dana želimo da i zvanično potpišemo saradnju sa novoosnovanim udruženjem poljoprivrednika opštine Priboj sa kojima želimo da širimo, da kažem, duh dobre poljoprivredne prakse na teritoriji ove opštine i da kažem da pomognemo jednoj grupi mladih poljoprivrednika visoko obrazovanih da one najsavremenije tehnologije i neke, da kažem, promjene na svojim domaćinstvima usklade sa, da kažem, modernim trendovima i onome što je zahtjev tržišta. Kancelarija čačanske firme za poljoprivredu Agrologistik 032 u prizemlju Zanatskog centra u Priboju svakog radnog dana pa i subotom.